Na šumskoj stazi uz potok Bliznec na Veliki se petak tradicionalno održava križni put za osobe s invaliditetom. Nažalost, sama staza u lošem je stanju, pa je pobožnost križnog puta već drugu godinu održana na cesti. I blagoslivljamo te. Mnogobrojni vjernici već 21 godinu okupljaju se uz potok Bliznec na Veliki petak. Među njima mnogo je osoba s invaliditetom, kojima je ovaj križni put i posvećen. Za Isusa mi nikad nije teško ništa napraviti. On je rodio se za nas i on je muke podnio za nas. Onda je vrednost i da mi grešni i slabi ljudi podnesemo i nekak teret križa. Križni put započeo je simbolično, u 15 sati, u času otkupiteljeve smrti na križu. Svake godine na Veliki petak naša župa organizira dakle križni put na koji dođu i župljani iz drugih župa, iz cijelog Zagreba, rodbina, prijatelji, župljani čitaju, predvodi ga naš župnik. Prijašnjih godina hodalo se šumskom stazom uz potok, koja je prilagođena osobama s invaliditetom. Na njoj se nalaze postaje, svih 14 napisanih na latinici i brajci. Zbog velikih oštećenja, vjernici već drugu godinu za križem hodaju po obližnjoj cesti. Niko ne radi ništa. Tu treba napraviti ovo po ovome križnom putu. A po ovom cestom ne mogu po ovom cestima i hodati. Naravno da bi trebalo je već obnoviti, već je vrijeme jer već dugo je ona malo potrgana bila. A trebalo bi stazu obnoviti, žao nam je što se to nije još dogodilo, ali nadamo se da će u dogledno vrijeme biti obnovljena. Dobre vijesti su da je projekt rekonstrukcije staze spreman, no ne može se izvesti dok se ne provede legalizacija staze.